Portparolka ruskog ministarstva spoljnih poslova Marija Zaharova izjavila je da se nada da na marginama Generalne skupštine Ujedinjenih nacija u Njujorku neće sresti Volodomira Zelenskog. Nadam se da će mi se Bog smilovati da ga ne sretnem, izjavila je ona za Sputnik. Rusku delegaciju na generalnoj debati predvodi šef ruske diplomatije Sergej Lavrov. Očekuje se da će pored bilateralnih sastanaka i pregovora u multilateralnim formatima, uključujući ODKB, BRICS, G20 i druge, Lavrov govoriti i u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija 28. septembra. Planiran je i tradicionalni sastanak sa generalnim sekretarom Ujedinjenih nacija Antonijom Guterešom. Ministarstvo spoljnih poslova Rusije je napomenulo da će aktuelna sednica Generalne skupštine Ujedinjenih nacija biti održana u vremenu kada rastu globalne tenzije. Kako je ministarstvo ranije pisalo, jedan od odlučujućih faktora u međunarodnoj situaciji ostaje kriza u vezi sa Ukrajinom, koju zapadnjaci koriste kao džak za udaranje protiv Rusije, prenose medije.